Večer matematike je skup interaktivnih radionica koje potiču izgradnju pozitivnog stava prema matematici. Sudjelovanje u zabavnim aktivnostima otkriva često zaboravljenu zabavnu stranu matematike. Kako su se učenici i profesori elektrostrojarske škole zabavljali i rješavali matematičke probleme na večeri matematike, pogledajmo u našoj sljedećoj priči. Šestu godinu zaredom u elektrostrojarskoj školi održao se projekt Večer matematike u kojem je sudjelovalo 200 učenika u timovima, a 10 profesora je koordiniralo njihov rad. Više o ovogodišnjoj večeri matematike ispričala nam je profesorica Tatjana Plantak. Eto, idemo u šestu godinu. Znači, večer matematike je događaj koji organizira Hrvatsko matematičko društvo. Već šestu godinu za redom, prvi četvrtak u mjesecu prosincu. Znači, ove godine nam se lijepo desilo da je i Sveti Nikola. Znači, evo mi u elektrostrojarskoj školi svih 6 godina sudjelujemo i svake godine pokušamo naći nešto novo. Ove godine smo zamislili escape room, znači učenici rješavaju seriju zadataka, otkrivaju ključ po ključ, dok na kraju ne dobe ključ za izlazak iz učionice. Znači, ove godine su nam se pridružili kolege koji nisu matematičari, s obzirom na veliki broj učenika, znači iz aktiva elektrotehnike i mehatronike i računalstva kolege nam pomažu i veoma smo im zahvalni. Isto tako moramo se zahvaliti kolegama u grafičkoj radionici, jer bez njih niti jedna večer matematike ne bi funkcionirala. Znači, mislim da smo to doveli do praktički savršenog nivoa. Moramo se zahvaliti i televiziji što nas snima i što to daje u javnost i naravno ravnatelju koji je sve to omogućio i potpisao nekakve financije da se mogu istvariti. Nema elektrotehnike bez matematike i sve tehničke znanosti, matematika im je osnovna i fundamentalna znanost. Prema tome, uvijek podržavamo ovakve akcije i nadam se što više boljih matematičara, jer će i nama, elektrotehničarima, biti lakše. Cilj ovog projekta jest otkriti često zaboravljenu, zabavnu stranu matematike. Stvarati nove ideje o tome što matematika jest i dokazati da matematičke probleme svi svakodnevno uspješno rješavamo.